U Tuzli sinoć počelo 26. ekipno šahovsko prvenstvo Federacije Bosne i Hercegovine u prvoj A i prvoj B ligi. U prvom kolu prve A lige omladinski šahovski klub Ševinice je bio bjedljiv protiv Gračanice sa pet i po prema pola, a pobjedu su još ostvarili šahisti Prčkog u duelu sa Banovićima tri po 2 i po. Tri meča završila su bez pobjednika identičnim rezultatom 3-3 i to dueli između Zenčkog Čalika i Igmana iz Konjica, Tuzlanskog kluba Incio Tušan i Bihača te Sarajeva iz Zenčkog preporoda. Na startu prvenstva u prvoj B ligi Velika Kladuša je sa maksimalni 6-0 pobjedila Magnus iz Brčkog, dok su u drugom meču šahisti ševinica bili bolji od mladosti iz Bosanskog Petrovca sa 3,5-2,5.